إذا كنت تريد أن تكون على مذهب السلف تعلم مذهب السلف وما هم عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. الحمد لله فاطر السماوات والأرض. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لربنا. الحمد لله الحمد لله وشكر له. Hvala Allahu dželle šanuhu, neka je salavat i selam na Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegova ashaba, cijenjenu porodicu i sve one koji ih slijede do sudnjeg dana. Zatim, ovdje ćemo govoriti o jednoj vrlo važnoj tematici koju smo već predočili, principijelnost vjernika. Da bi ušli u ovu tematiku, moramo se malo zadržati na stvarima, to jest na mjestu gdje je počelo objavljivanje Kur'ana Azimu Šan. Kada pogledamo u mjesto i mjesto koje je Allah Dželšanhu izabrao za da spusti ovaj Kur'an, koja je jedna od najplemenitijih objava, Allah Dželešanhu kaže: Wallahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah najbolje zna gdje će spustiti svoju objavu, to jest risalu. Principijelnost je puno vezana za Arape i njihov život. Navešćemo nekoliko primjera kakvi su bili Arapi prije Islama, to jest kakva je bila njihova principijelnost, da bi shvatili poslije toga šta znači također principijelnost i u Islamu. Pa tako se navodi primjer da bi Arapi zbog principijelnosti, kada bi pobjedila deva u trci, da bi ratovali, nisu podnosili poraz iz principijelnosti, da bi ratovali nekoliko godina zbog toga. Jedan također od primjera principijelnosti kod Arapa jeste primjer Hamze ibn Abdul Mutaliba, amidže poslanika sallallahu alaihi wasallam. Hamza nije primio islam odmah u početku objave. Primio je otprilike pete godine ili šeste godine po objavi. Što znači da ga se nije ticalo poslanstvo poslanika sallallahu alaihi ve sellem, iako je znao ko je njegov bratić, iako je znao kakve ima svojstva. A tako jedne prilike vraćajući se, znači ovdje govorimo o njegovoj principijelnosti i dosljednosti ono što govori. Pa tako jedne prilike vraćajući se iz lova, čuo je gdje robinja njemu govori, kaže: ti si otišao u lov, a Kurejši je tvog bratića zlostavljaju i radi svašta sa njim. Znam li ovdje samo opričavam priču, možete se vratiti u siri dosljedno kako izgleda. Ovdje govorimo o principijelnosti pa ćemo je spomenuti. Kaže: a oni zlostavljaju tvog bratića i rade svašta sa njim, sve dotle da su mu drob deve bacili na leđa. On iz ljutnje i obijesti odlazi kod Kurejšija, kod Ebu Džehla. I kaže: kako ti, udario ga je svojim lukom, udario ga i kaže: kako ti da vrijeđaš mog bratića, a ja sam na njegovoj vjeri. Ova riječ pokaziva principijelnost kod Arapa, a posebno kod Hamze radijallahu anhu. I on u toj ljutni nije ni slutio šta je izgovorio. Otišao je svojoj kući sav ljut i u obijesti. Poslije kada je se smirio, počeo je da
razmišlja onome što je izgovorio. Znači, rekao je Ebu Džehlu da je on na vjeri Muhammeda. Nije rekao ni šehadet, ni ništa, nego da je rekao da je na vjeri Muhammeda. Allah Đelešanuhu mu je dao snage da razmišlja o tome što je rekao i svoje pristupijelnosti, nije htio da pogazi tu riječ. I ide kod poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam i izgovara šehadet. Znači, mi kad uzmijemo naše stanje, kad čovjek u ljutnji izgovara neke stvari, zatim ponavlja, brzo to pogazi. Međutim, kod Arapa, pogotovo u džahilijetu, a također i poslije u islamu, kad neko da riječ, teško će je pogaziti. Pogotovo onih koji su bili nešto u društvu. Hamza ibn Abdul Muttalib, amidža poslanika sallallahu alaihi wasallam, je bio od vodećih Kurešija. Zato kada je izrekao tu riječ, pa makar pred jednim čovjekom, znao je šta to znači. Pa čak i u ljutni kada je izgovori, čvrsto se drži te riječi. Neće je pogaziti po cijenu svoga života, po cijenu rata sa svim Kurešijama. Iako je ta riječ izgovorena, u ljutnji i u obijesti gdje čovjek ne može da se srži i da sabura na nju. Drugi primjer jeste također i primjer Omera radijallahu anhu. Kod Omera imamo tog stava, mnogo je kod njega, ali isto tako kada je i on prihvatio islam, i kod njega se vidi koliko je čovjek na onome kada obeća, na onome kada kaže jednu riječ, koliko čovjek se drži te riječi. Omer, prenosi se da je njegova sestra Fatima primila prije njega islam. Međutim, ovdje imamo dva razilaženja kod primanja Omerovog islama. Neki kažu da je on otišao kod te sestre pa je našao jedan list iz sure Taha, dok drugi kažu da je Omer primio islam kada je otišao i vidio šta rade sa poslanikom sallallahu alaihi wasallam kod Kabe. I kada je shvatio, htio je da primi islam. I rekao i sebi je zadao da ode kod poslanika sallallahu alaihi wasallam izgovori šehadet. Principijelnost tog šehadeta šta je iziskivala? Obično čovjek kada je u ratu s nekim, ovdje Kurešije su bile napadale ashabe poslanika sallallahu alaihi wasallam. Međutim, kada je Omer primio islam i izgovorio šehadet, šta je prvo uradio? Otišao je ispred Kabe gdje sjede velikani Kurešija i glasno izgovorio šehadet la ilaha illallah. Njegova principijelnost, na čemu je on? Zatim su Kurešije, kaže se u predaji, da su svi ustali i počeli ga udarati. Samo zato što je došao ispred njiha i izgovorio im te riječi. Kaže da je se on sa njima hrvao nekoliko sati. I zatim da su ga oni savladali. I rekao je, ja sam izgovorio la ilaha illallah, pa radite šta god hoćete. Međutim, to u to doba plemenski skupovi, plemenska nasljeđa su bila jaka, tako da kada bi neko iz plemena napao nekoga iz plemena, čitavo pleme bi bilo na jednom stavu onog napadnutog. Tako da Kurešije nisu mogli tako jednostavno da recimo ubiju poslanika ili ubiju Omera radijallahu anhum wa sallallahu alaihi wa sallam. Tako da ta principijelnost se ogleda u tome kako je Omer, kada je primio i izgovorio šehadet, na čemu je bio. Bio je spreman
iz svoje principijelnosti i iskrenosti da se bori sa svim glavešinama kurejšijskim. Sljedeći primjer jeste isto tako i primjer Ebu Zera. Koju principijelnost su iskazivale kada su primali islam? Poznato je da je Ebu Zer bio iz plemena Gifar koje je bilo na putu između Mekke i Medine. I kada je došao da se raspitiva o poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, u to doba niko nije smio ni ništa da govori, jer su kurejšijske vođe zabranile svim ljudima da govori o poslaniku i poslanici, da se ne bi raširilo. On je došao lično kod Kabe i počeo se tajno raspitivati kod nekih ljudi, pa je ga sreo Alija radijallahu anhu. Kaže se da je Ebu Zer bio sedmicu dana samo kod Kabe pijući zemzem. I dva puta je naišao Alija radijallahu anhu i poveo ga kod sebe, i kada je vidio da Alija radijallahu anhu zna nešto o poslaniku, upitao ga je. Zatim je Alija radijallahu anhu odveo Ebu Zera kod poslanika i on prima islam. Principijelo se iskazuje sad u ovom momentu. Kaže se da je Ebu Zer, koji nije bio od Kurejšija, nije bio čovjek koji je poznat u Kurejšijama, bio je čovjek stranac. I odlazi kod Kabe i izvikuje La ilaha illallah. I svi Kurejšije ustaju, to jest vođe Kurejšija, i udaraju ga dotle do iznemoglosti. Pa nailazi Amidža poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Abbas ibn Abdul Muttalib, i kaže: pa znate li vi koga vi udarate, znate li vi da vaše karavane prolaze pored plemena Gifar, nećete moći prolaziti ako njega ubijete. I on je uzeo Ebu Zera i odnio ga kod sebe. Međutim, Ebu Zer, poslije što je se malo napio, oporavio i napio ponovo zemzema, ponovo odlazi kod Kabe gdje su Kurejšije, njihovi velikani, izvikuje glasno La ilaha illallah. I oni ponovo šta rade, ustaju i udaraju ga. Kada ga je poslije Alija radijallahu anhu pitao: zašto si to uradio, nemaš nikakve fajde od toga. Kaže: htio sam da pokažem Kurejšijama, imao sam nešto u svojoj duši da im pokažem šta znači La ilaha illallah. Znači, to što su ga udarili moglo je i bez toga. Međutim, iz svoje principijelnosti nije htio da sakrije svoj islam pred njima. Iz svoje dostojnosti nije htio da se vrati svom plemenu dok njima ne obznani šehade, to jest riječ je La ilaha illallah. Ebu Zer radijallahu anhu, kada je se vratio u svoje pleme, nije sebi je dao, iz svoje principijelnosti, sebi je dao za pravo da neće ni s kim govoriti sve dok ne prime islam. Ebu Zer, poznati asketa u islamu, kada je se vratio u svoje pleme, vršio je toliko davo i pozivao svoje pleme sve dok nisu svi primili islam. Ovdje nam govori način vjernika kakav treba da bude. Ovo su samo uvodne riječi gdje čovjek, kada se zamisli kako treba da ide na ovom dunjalku, to jest u ovom vremenu. Allah Dželešanuhu nam je objavio Kur'an, i u Kur'anu je principijelnost koju svaki vjernik, kada se bude držao te principijelnosti, će uspjeti na ovom svijetu i na onom svijetu. Uspjeće šta god da ga zadesi od fitne, šta god da ga zadesi na ovom dunjaluku. Allah Dželešanuhu kaže u Kur'anu Kerimu:
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله أن يقولوا سمعنا وأطعنا. Kaže, zaista je riječi vjernika kada se pozove Allahu i poslaniku njegovu da kaže sami'na wa ata'na. Ovo je jedan princip opšte principijelnosti koji svaki vjernik ako hoće da uspije na ovom dunjalku mora da se drži. Bez ove riječi čovjek će zapadati u svakojake fitne, u svakojaku filozofiju. Doći će šejtan pa će mu ubacivati sa svih strana. Međutim, ako bude se držao ovog principa, ne može mu nauditi niko. Innama kana qawla al-mu'minina idha du'u ila Allahi wa rasulihi an yaqulu sami'na wa ata'na. Pod ovim principom svi vjernici, bio to on alim, bio to onaj koji slijedi kakvog alima, bio to ulaze u ovu principijelnost. Kada čuješ govor od Allaha i njegovog poslanika, nema šta toliko filozofirati, slijedi ga i ti si spašen. Nema šta ulaziti, rekao ovaj ili rekao onaj. Ti slijedi ono što ti Allah Đelešanhu objavije i što ti poslanik sallallahu alaihi wa sallam pokušava da ti objasni u svom sunnetu. Zato su ashabi poslanika sallallahu alaihi wa sallam i uspjeli u ovoj stvari Islama, zato što su se držali ove principijelnosti. Mi koji živimo u vremenu kada oko nas svakakva fitna, svakakva iskušenja, možemo se spasiti samo ako iskreno vratimo se na ove riječi Allaha subhanahu wa ta'ala. Ako ne budemo ulazili u raspravu sa ljudima koji su se napili od iskušenja i koji je šejtan možda i ne znajući vara da bi nas privukli u isto to što su oni. Zato Allah subhanahu wa ta'ala opisuje principijelnost vjernika pa kaže: "Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna fil ardi hawnan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama." Allahovi robovi, Allahovi iskreni robovi Rahmana, Allaha subhanahu wa ta'ala, koji hode po zemlji smireno. Kada im se obraćaju neznalice, govore spas vama. Ovo je principijelnost koji svaki vjernik, koji ako hoće da uđe u robove Rahmana, mora da ispuni. Znajte da je ovaj dunja sidžn vjernika. Pa ako ne ispuni ovu principijelnost, teško da može da se oslobodi od njega. Čovjek na ovom dunjaluku, to jest pravi vjernik, mora se držati ove upute gospodara svjetova. Mi idemo i sastajemo se sa mnogim ljudima koji nose mnoge fikre, mnoge ideje. Jedan od izlaza kako čovjek da uspije kod njiha jeste ovaj izlaz. Dva svojstva koja Allah Dželešanuhu ovdje ću naglasiti jeste: prvi je da ide smirenom zemljom. Zašto smirenom zemljom? Zar čovjek kada vidi harame i ostale stvari, zar ne treba da reaguje? Treba da reaguje, međutim, kako da reaguje? Prvo da razmisli o svemu što ga okružuje, drugo, kako da reaguje na te stvari. Treća stvar, da li je u mogućnosti da sve to promijeni? I četvrta stvar, šta da uradi poslije toga? Znači, čovjek mora da ima smiraj kod sebe da bi ušao u Allahove robove, to jest ibadur Rahman.
Mora da ima potreban smiraj da bi da razmišlja kako treba i na ispravan način. Ako ne bude, ako sebi da ga obuzme, da ga obuzme šejtan i navede ga da se razljuti ili da se objesti, neće pravilno postupiti u datom momentu. Druga stvar koju hoću ovdje da naglasiti, kaže: وَإِذَا خَاتَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. Naćete, pogotovo u našem vrijeme, da će razni džahili, oni koji ne znaju od vjere gotovo ništa, da će početi da napadaju vjernika zbog njegove vjere ili zbog njegovog imana. Ovdje nam Allah Đelešanuhu kaže: kada vidiš da je čovjek doista neznalica, okani se i reci mir s tobom. Mnogi od nas ne znaju kako da se postupe u ovim situacijama. Pa se počnu raspravljati o ljudima s kojim rasprava ne koristi. O ljudima koji trebaju prvo da se pozivaju u osnovne šehadeta. O ljudima koji čovjek treba da izbjegava njihovu raspravu, pogotovo u vjeri. Ako se čovjek njim prepusti tim raspravama, neće imati nikakve koristi i može samo imati štetu. Da ga ljudi okarakterišu kao teroristu ili da ga ljudi okarakterišu kao čovjeka koji neuk ili bilo kakva druga svojstva. Zato iskren vjernik koji se vraća Allahu Đelešanuhu i koji hoće da bude od Allahovih iskrenih robova, mora se dobro paziti ovih riječi. Dalja svojstva koje ćemo izdvojiti iz ovih ajeta jeste da vjernik koji hoće da bude Allahov iskren rob mora iskreno padati na sređu Allahu subhanahu wa ta'ala. To jest, bihusus, a posebno kijamu lejl. Svi znate šta je kijamu lejl. Svi mi moramo, ako hoćemo da nam Allah Đelešan, da nas Allah Đelešanhu izbavi iz nereda, ako hoćemo da nas Allah Đelešanhu izbavi iz raznih iskušenja, moramo salli u nasu nijam tedhulu džennete bi salam, kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam: klanjajte u noći kada ljudi spavaju, učete u džennet s mirom. Zato svaki vjernik koji ima problema na ovom dunjaluku, bilo to imanski problemi, bilo to dunjalički problemi, ovjerniće, neka ti princip izlaska iz tih problema bude sežda Allahu subhanahu wa ta'ala. Kada samo Allah Đelešanhu čuje tvoj govor i moli ga iskreno, i neka ti princip bude da ga moliš iskreno za izlazak iz svake situacije. Dalje, od svojstva koji svaki principijelost koji čovjek mora, to jest vjernik mora da ima kod sebe, jeste: وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا. A kada prolaze pored kakvog nereda, Allah subhanahu wa ta'ala je spomenuo kirama, što bi se u prijevodu reklo brzo prolazeći. U arapskom terminu se to ne može baš tako prevesti, međutim, objasnit ćemo šta to podrobno znači. Znači, svaki od nas prolazi pored harama, raznolikih harama. Kako se prema njima postaviti? Prije svega, vjernik iskreni mora sebi u princip staviti da nikada u te harame ne zalazi. Jer čovjek čim zađe u jedan haram, može ga povući toliko da zaboravi na čemu je.
Druga stvar, da prolazi pored tih harama ako može, ako može da nešto od tih harama zabrani ili spriječi ili govorom kaže da to uradi. Treća stvar jeste da čovjek se izdigne iznad svega toga. Da ne pomišlja nikada da je to nešto što njemu paše, da je to nešto što čovjek bi možda i mogao. Vidite, mnogi ljudi upuste sebe ili dozvole, uspuste se ili dozvole sebe da hoće on da naređuje na dobro ili odvraća na zlo. Pa zatim zapane on sam u mnoge harame. Da bi čovjek zaista otklonio neko loše djelo, mora sagledati svoju poziciju. Ako nije u stanju, ako nije u stanju, ne smije ulaziti u nju. Ako nije u stanju da ga barem to zlo, da barem bude manje, ne treba da ulazi u to. Sljedeća stvar kod principilnosti vjernika jeste da la ješhedune zur. Da sve što je, se kosi sa principima islama, da čovjek od toga odlazi. Kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, ela wa šehadetu zur, ela wa šehadetu zur. Kaže, zaista krivo svjedočenje, krivo svjedočenje. Ovdje muhaddesi u ovom hadisu kaže, šta znači krivo svjedočenje? Mnogi ljudi misle da je to samo da čovjek ode kod kadije ili suca i svjedoči protiv nekoga krivo. Međutim, mnogi od muhadisa kaže da ulazi u ovo krivo svjedočenje svaki haram koji čovjek bude prisutan, a ne inkari ga ili ode od njega. Znači, svaki haram koji čovjek bude prisutan, da li ga on radio ili samo bude prisutan, ili da li on bude tu negdje blizu i gledao ga, a ne negira ga, ulazi pod ovaj hadis. Zato ashabi, kada su čuli kako to poslanik sallallahu alaihi wa sallam i negira, kažu ja lejtahu sekat. Kažu poslaniku, koliko je poslanik sallallahu alaihi wa sallam dao akcenat na ovoj stvari, kaže da Bog da hoće da Bog nam hoće da ušuti, da ne govori više. Koliko su tegobu osjetili prilikom izgovaranja ovog hadisa. Ella va šehadetu zur, tri puta je poslanik sallallahu alaihi wa sallam ponovio. Tri puta je ponovio tako dok su ashabi osjetili težinu tog grijeha. Znači, šehadetu zur, ne samo da znači da čovjek ode pa krivo svjedeći i to isto tako ulazi u hadis, međutim, još opširnije i općenito znači da čovjek sjedi sa čovjekom koji čini harama ne inkarimo, to jest ne negiramo. Zato čovjek treba dobro da se pazi gdje sjedi, to je principilnost vjernika. S kim sjedi? Šta priča sa čovjekom? Koliko ga poziva? Koliko ga prisjeća Allahu i Allahovoj vjeri? Čovjek treba dobro da se pazi, jer to je ono što ga može odvesti lijevo ili desno, da nas Allah sačuva. Zato poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže Ar-rađulu fi dini halilihi. Zaista je čovjek u vjeri svog prisnog prijatelja. Fenziru men tu halilun. Pa pogledajte s kim ćete biti prisni prijatelji. Zbog čega? Zbog čega je to toliko važno? Zato što prijatelj utječe na prijatelja i daje mu savjete, možda on i ne osjeća. Čovjek sjedi sa čovjekom i govori mu neke stvari
i on ne osjeća da je on primio to kod sebe, tek poslije kada počne da radi, može se prisjetiti da je to on uzeo od ovoga i onoga. Pa čak šta dalje, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da i životinje utječu na čovjekov ahlak, na čovjekovo ponašanje. Čak i životinje. Gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "El kibriyau fi ahli al-khayli wal-ibli wat-tawadu fi ahli al-shah." Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Zaista je oholost kod oni koji imaju konje i deve, a poniznost je onih koji imaju ovce." Kako da čovjek shvati ovaj hadis da konj i deva može utjecati na čovjekovo ponašanje? Kako to da dotle mjere da čovjek sebi umisli ili dotle da je sa konjima i kravama da su utjecali na njegov ahlak? Jeste, pogledajte ljude koji imaju konje ili koji, da ne govorimo o devama, ovdje govorimo o konjima gdje u našem podneblju, to je prisutno. Pogledajte kako se ti ljudi ponašaju, kako se hvale svojim konjima, kako su ti konji utjecali da se on uzdiže nad ostalim ljudima. Čak i konje. Dok vidite tamo pastire, i uvijek su spomenuti u poniznosti, da su miskini, da su ostalo. Dakle, principijelnost vjernika mora da bude na nivou islama. Jedna od najprincipa koji smo spomenuli, gdje čovjek kada se raspravlja sa bilo s kim, neka uzme pravilo ove principijelnosti u ajetu koji smo spomenuli. Innama kana qawla al-mu'minina idha du'u ila Allahi wa rasulihi an yaqulu sami'na wa ata'na. Da čovjek, ako je rekao to Allah i poslanik, radili ashabi, taj princip ne izlazim iz njega. Pa makar bio i protiv mene. Ja njemu, tom principu pozivam i na njemu sam. Pa makar u početku i ne bio na njim. Izbjećete mnoge probleme, mnogu problematiku. Sa ovim, mnoga razilaženja ćete izbjeći sa ovim. Je li to poslanik rekao? Je li to Allah objavio? Jesu ashabi? Ja sam završio. Pogotovo što smo mi, većina nas je obični ljudi koji se ne susreće toliko sa fikskim propisima gdje su imami medrahiba rekli ovo ili ono. Znači, mnogi od nas, većina nas, nemamo potrebe sa ulaženjem u tančine nekih stvari. Tako da nam je savršeno pravilo, rekao Allah i rekao poslanik, ashabi radili. S tim ćemo učvrstiti svoju vjeru, poslije toga možemo ići na neke druge principe koje su decidniji i koje su više objašnjeni. Zato svaki vjernik prvo nek sebe preispita koliko je na tom principu. Onaj koji zaista iskreno kaže La ilaha illallah i to slijedi, ne može biti, ne može izgubiti. Pogledajte, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pozivao u mekanskom periodu samo u jednu riječ. Zar je toliko trebalo da poziva 10 godina samo u riječi la ilaha illallah? Ništa od propisa nije bilo objavljeno, ili gotovo ništa nije bilo objavljeno u mekanskom periodu. Međutim, govorimo o principijelnosti, ponovo se vraćamo na principijelnost Kurejšija, koji su znali, ako kažu la ilaha illallah, šta sve moraju uraditi.
da čitav život svoj moraju usmjeriti samo toj riječi. Zato i nisu lahko izgovorili. Međutim, kada su je izgovorili, sve kasnije išlo lahko. Zar je bilo potrebno poslaniku sallallahu alejhi ve sellem 10 godina da odgoji oko 100 ashaba na ovoj riječi? Zar je bilo potrebno poslaniku da objašnjava la ilaha illallah 10 godina? Jeste, iz kojeg razloga? Iz razloga što su Kurejšije toliko bile ohole za bilo kojom vjerom, prema bilo kojoj vjeri. I zbog toga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem 10 godina pozivao samo u la ilaha illallah. Jer znali su ili su sebi umislili da sve što su do tada radili i njihovi očevi i djedovi, da prelazi u besmislicu. Nemojte misliti da je bilo lahko objasniti Ebu Džehlu, koji je znao ko je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, njegovo porijeklo, koji je znao kako se on ponaša i kakva su njegova svojstva. فَإِنَّهُمْ لَا يُكَذِّبُونَكَ وَلَكِنَّ الظَّالِمِينَ بِآيَاتِ اللَّهِ يَجْحَدُونَ. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, zaista oni tebe ne potvaraju, nego zalimi Allahove ajete negiraju. Nemojte misliti da je bilo lahko Kurejšijama da čitav svoj život koji su do tada živjeli moraju promijeniti na drugu stranu. To je stranu islama. Tako i ti, vjerniče, ako ne budeš principijelan u svojoj vjeri, to jest u onom što ti Allah objavio i poslanik sallallahu alejhi ve sellem obznanjuje, ako ne budeš principijelan, sve će ti otići nizvodu. Principi vjere su jasni, jasni ko dan. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je objasnio sve to. Međutim, kako čovjek, sada je ovo posljednje pitanje koje trebamo svi sami sebi da postavimo, kako čovjek zaista da bude principijelan? Kako čovjek da bude principijelan u svijetu gdje svi lažu? Kako čovjek da bude principijelan u svijetu gdje jedno obeća, drugo radi? Kako čovjek da shvati principijelnost kod jednog naroda kojeg ne možeš ni za što uhvatiti? Kada obeća, iznjeveri, kada kaže, slaže. Kako čovjek da bude principijelan, a razne sorte nevjernika oko njega kreću i razne sorte šejtana pokušavaju da ga i ono malo vjere i ono malo principijelnosti pokušavaju da mu utrnu. Znajte, opet se vraćamo na pravilo koje smo spomenuli. Ako ga čovjek zaista usadi u svoje srce, ne može mu, ove vojske neprijateljske mu ne mogu ništa. Kada čuješ Allahov govor poslanika sallallahu alejhi ve sellem, nemoj se dvoumiti. Sve ostalo odbaci. Pa makar bio i najveći autoritet svijeta, ako se kosi sa ovim pravilom, odbaci ga. Znaj da ćeš tako uspjeti. Znaj da tako nećeš izgubiti ni na dunjaluku, a kamoli na ahiretu. Zato molim Allaha Đelešanuhu da nam dadne snage, da budemo od onih vjernika koji će se držati ovog govora, koji će zaista primati Allahov govor onako kako je objavljen i onako kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga objasnio u svome sunnetu. Sve ostalo može biti istina, a i ne mora. A prije će biti ovo drugo nego ovo prvo.
Zato vjernik mora se usmjeriti ka Allahovom govoru i sunnetu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Vi imate dosta od sunneta, međutim, kako u tim sunnetima da čovjek bude principijelan? Dođete, tvoj otac, tvoja majka, tvoj dedo, tvoja nene, pa ti postavljaju pitanja koje čovjek jednostavno može da odgovori njima. I ne treba puno filozofije, pogotovo sa ljudima koji nemaju toliko razmišljanja i nemaju toliki opseg da poimaju neke stvari. Ali pokušajmo ovu principijelnost da usadimo prije svega kod sebe, kod svoje porodice, kod svoje žene i kod ostalih ljudi. Ako to uspijemo, čovjek mora da osjeti sreću kod sebe. Zato i jesam spomenuo ajet وَاِبَادُ الرَّحْمَنِ الَّذِينَ يَمْشُونَ فِي الْأَرْضِ هَوْنَا. A robovi milostivo koji idu svijetom smireno. Znaj da ćeš tako biti i dostići smirenost u svom srcu. I znaj da će ta duša, smirena duša, koja ide po ovom dunjaluku i bit će joj rečeno ja ejetuha nafsul mutmainne irđi ila rabbiki radijetan mardije fedhuli fi ibadi vedhuli džennati. A ti, o dušo smirena, vrati se gospodaru svome zadovoljna i on tobom zadovoljan i uđi među robove moje i uđi u džennet moje. To je ta principijelnost koji svaki vjernik, koliko god bude bio vjernik, mora da je sebi stavi. Mora da je ne samo stavi, da se na njoj odgoji. Ne samo da se na njoj odgoji, da njoj poziva. Tada će mu se biti rečeno, uđi u džennet moje. Čovjek smiren na ovom dunjaluku i zadovoljan gospodarom svojim, može uspjeti i on je uspio. Zato molim Allaha Đerašanhu da nas učini onima koji će hoditi ovom zemljom smireni. Allahom mu zadovolji i on nama zadovoljan. Subhaneke Allahumma bihamdik. Ešhedu en la ilaha illa ente. Estagfiruke wa etubu ilejk. Innal islama bada gariban. Innama da'watun islamiyya.